Hvala Petra i hvala vam svima. Naročito hvala kolegicama na ovako inspirativnim izlaganjima. Ja se bojim da vam odmah moram reći da ja spadam u onaj kamp kojima je javni nastup sudbina gora od smrti, pa ja sam fino svoje izlaganje ja sam svoje izlaganje fino skroz skriptirala. Nemam ni ovaj, kak se zove? To nemam, jer sam i tehnofobu sve, pa ono, odmah vam se ispričavam, ako će biti malo dosadno. Nadam se da neće, ali bar sam tempirala da bude 15 minuta. Dakle, ovako, da vas uvodno prvo zaspem malo činjenicama. Roman Plavuša američke spisateljice Joyce Carol Oates, o kojem ću danas govoriti, objavljen je 2000. godine i predstavlja fikcionaliziranu verziju života Marilyn Monroe, odnosno osobe koju pamtimo kao Marilyn Monroe, jedne od najslavnijih i najkontroverznijih američkih glumica i ikona popularne kulture. Da nastavim superlativno, Joyce Carol Oates je pak jedna od najplodnijih i najnagrađivanijih američkih književnica. U 85 godina na ovom svijetu uspjela je objaviti zbilja ogromnu količinu dijela, uglavnom romana i zbirki priča, ali poezije i drama, i taj broj navodno prelazi 130, kako su prije par mjeseci pobrojali u New York Timesu. Ako u New York Timesu tako kažu, onda je valjda istina, iako znamo da je njima u posljednje vrijeme apsolutno svaka knjiga bestseller, pa možda su i oni skloni pretjerivanju nekakvom. U svojem opsežnom i raznovrsnom opusu, Oates često istražuje teme ženskog identiteta, nasilja, rase i klase, a za Plavušu sama, jednako kao i njezini kritičari, pomalo pompozno kaže da je njezin Moby Dick, naglašavajući time opseg, ambiciju i značaj samog romana. U njemu se služi nizom pripovjednih tehnika, od fokalizacije kroz cijelu vojsku sporednih likova, dnevničkih zapisa, gotovo dokumentarističkog izlaganja, zatim toka svijesti kojim dočarava rasap ličnosti uzrokovan zlouporabom lijekova, te čak književnih tradicija bajke i gotičkog romana, kako bi stvorila složenu i uznemirujuću sliku protagonistice, koju naziva Normom Jean Baker, Marilyn Monroe, kao i naslovnom Plavušom. Međutim, zbog konotacija koje pojam Plavuša nosi, a na koje ću se ubrzo osvrnuti, u svojem sam prijevodu odlučila do određene mjere ograničiti uporabu tog pojma, a time i standardnog pridjeva plava i plavokosa, preferirajući u nekim slučajevima umjesto njih nestandardni pridjev blond. I to upravo u takvom razgovornom i tekako sam svjesna nepravilnom obliku. Zašto sam to odlučila? To je svrha mog današnjeg izlaganja, kao i raspraviti koncept koji sam odlučila nazvati blond ljepotom. Dakle, ne blondom ljepotom, kako bi bilo ispravno, jer je blonda ljepota, blondo dijete, kao i njegove implikacije u Oucinu romanu. Ta blond ljepota u romanu Plavuša pojam je koji se odnosi na izvještačeni, hipertrofirani ideal ženske privlačnosti koji je prevladavao u američkoj popularnoj kulturi i oglašavanju sredine 20. stoljeća, a koji svoj posebni vrhunac dostiže upravo u liku Marilyn Monroe. Oates pokazuje kako je taj ideal bio konstrukt koji je služio podčinjavanju i eksploataciji žena, posebno onih koji su pokušavali ostvariti svoje snove i ambicije u muškome svijetu. A prevođenje tog koncepta na hrvatski, nestandardnim i vrlo artificijelnim pridjevom blond, kako se nadam u ovome izlaganju obrazložiti, naglašava stranost i posebnost figure blond ljepote u odnosu na okolinu, te pomaže sačuvati, nadam se, i još više naglasiti višeznačnost i složenost Oucina romana. No, osvrnimo se prvo na taj troslojni identitet kojim Joyce Carol Oates stvara slojevitu i kompleksnu sliku osobe znane kao Marilyn Monroe. Kao što Elaine Showalter naznačuje, tri osnovne pripovjedne persone koje Oates koristi predstavljaju različite aspekte identiteta protagonistice. Prva je persona Norma Jean Baker, djevojčice, djevojke i žene, problematična podrijetla, kćeri nepoznata oca i duševno nestabilne majke koja sanja o prihvaćanju i ljubavi. Norma Jean je nesigurna, usamljena i ranjiva, ali i bistra, znatiželjna i kreativna. Zaljubljuje se u muškarce koji razočaravaju, opsesivno čita i piše dnevnik i poeziju, te traži svoje mjesto u svijetu. Ona je također ta koja se podvrgava transformaciji u Marilyn Monroe, tu performativnu kreaciju filmskih studija. Druga je persona Marilyn, zvijezda i seks simbol koji je očaravao milijune širom svijeta.
Njezino tijelo promatraju oči filmskih kamera i nezasitnih fotoaparata. Ona osvaja srca i pobuđuje žudnju moćnih muškaraca. Bori se za priznanje i poštovanje u Hollywoodu, traži umjetničku slobodu i kreativnu suradnju, te se suprotstavlja manipulaciji i iskorištavanju. Ona se također suočava s depresijom, ovisnošću i usamljenošću, pati od nesigurnosti i straha od napuštanja. Zajedno s Normom Jean, Marilyn se pokušava izbaviti iz toga zlatnog voajerskog kaveza, blond ljepote koju joj nameće društvo. A treća je persona, ta naslovna plavuša, odnosno reifikacija blond ljepote, specifičan simbol bjelačke čistoće i nevinosti na kojem je kapitalizirala, a i dalje itekako kapitalizira, američka popularna kultura sredine 20. stoljeća. Ona utjelovljuje sterilni, neokaljeni ideal više klase koji se izdiže negdje onkraj prirode ili etničke pripadnosti. Ona privlači poglede muškaraca kao objekt žudnje i fantazije, ali ih i odbija, plaši ih kao opasna femme fatale. Pojavljuje se u snovima i halucinacijama Norme Jean i Marilyn kao njihova druga osobnost ili kao njihova sudbina. Ovo ispreplitanje identiteta, kako ga prikazuje Joyce Carol Oates, meni se čini odražava filozofske temelje onoga što Teodor Adorno u kontekstu kritike identiteta naziva neidentičnim. Baš kao što Adorno pomno ispituje kako jedan koncept uvijek obuhvaća i manje i više od zbroja karakteristika koje su mu podređene, persone Norme Jean, Marilyn i simboličke plavuše u Oatesinoj pripovijesti nadilaze puke definicije. Norma Jean utjelovlje ranjivost, znatiželju i nesalomljivost, dok se probija kroz opaki svijet snova i razočaranja. Marilyn se pojavljuje kao simbol žudnje i prkosa, izazivajući društvena očekivanja i boreći se s osobnim demonima. A naslovna plavuša, utjelovljenje stereotipnog ideala te takozvane blond ljepote, u sebi sažima sukobljene narative o čistoći i opasnosti, te u isto vrijeme i više i manje od različitih identiteta koje protagonistica predstavlja. U negativnoj dijalektici Adorno ovakav odnos elokventno razlaže na primjeru slobode, koncepta za koji kaže, i ovdje citiram, nije jednostavan skup karakteristika svih pojedinaca koji se mogu smatrati slobodnima na temelju formalne slobode unutar pojedinog sustava, te uvijek ukazuje na nešto što daleko nadilazi te specifične slobode, a da nužno i ne shvaćamo što taj dodatni element predstavlja. Adorno tu dakle sugerira da filozofski koncept slobode uključuje dublje razumijevanje ljudskog djelovanja, autonomije i samoodređenja koje nadilazi granice nekoga pravnog okvira, da ukazuje na nešto dublje i apstraktnije te nagovješta širu univerzalnu ideju ljudske slobode koja nije ograničena pravnim okvirima nekog specifičnog ustava. Slično tome, kao se meni čini, u Oatesinoj slojevitoj karakterizaciji Norme Jean, Marilyn i plavuše vidimo da ona nadmašuje klasične definicije identiteta. Oates svoju junakinju ne prikazuje kao čvrsto definirani entitet, već kao fluidnu, kompleksnu osobnost koja se stalno mijenja i suprotstavlja konvencionalnim kategorijama. Ta fluidnost identiteta, koja se očituje kroz različite aspekte njezine osobnosti, odražava baš taj Adornov koncept neidentičnog. Prema Adornu, neidentično ukazuje na to da stvarnost nije moguće opisati apstraktnim kategorijama ili jednostavnim definicijama. Oatesinoj junakinji ne pristaju jednostavne oznake kao što su žrtva, seks simbol ili stereotipni ideal ljepote. Nasuprot tome, ona se neprestano kreće između ovih uloga, odbijajući stati unutar ograničenja nametnutih društvenim normama. Ova slojevitost doprinosi dubljem razumijevanju ljudske psihe i odražava Adornovu filozofiju neidentičnog, ukazujući na kompleksnost stvarnosti koja se ne može svesti na jednostavne etikete ili definicije identiteta. Shvaćene zajedno, te tri persone u Oatesinom romanu čine višeslojnu kritiku identiteta, pozivajući nas da preispitamo okvire i ograničenja koja namećemo sebi i drugima. Ako je roman plavuša u nečemu izrazito uspješan, u tome je. Oatesino nas pripovjedanje, kao i pripovjedna izgradnja identiteta, slično Adornovoj filozofiji, izaziva da se suočimo sa slojevitošću, sa složenošću egzistencije i preispitamo svoje percepcije, podsjećajući nas da je svaki identitet, kao i svaki koncept, beskrajno dublji od karakteristika koje unutar njega pokušavamo kategorizirati. Što više ulazimo u narativ, u Oatesin narativ, suočavamo se ne samo s različitim aspektima junakinje, već i sa širim implikacijama samog identiteta, njegove nestabilnosti, što nas pak poziva da razmislimo o zamršenoj međuigri između neidentičnog i identičnog u vlastitim životima. Međutim, da sad malo otvorim polemiku sama sa sobom.
kako bi u prijevodu naznačila to, znači, zakulisno ispreplitanje identiteta koje se meni kao čitateljici učinio toliko važnim, je li u istinu baš bilo toliko potrebno posegnuti upravo za otklonom od standarda i koristiti pridjev blonda, ne, plavokosa i slično. Ne bi li pojam plava, te njegova izvedenice plavuša ili plavokosa, sasvim dobro odgovarale ocjenu konceptu blond, koji se pokazuje ključnim za razumijevanje lika Marilyn i njezine uloge u američkoj kulturi. Iskreno, to vjerojatno nije bilo potrebno i ove bi hrvatske riječi sasvim solidno prenijele ocjen koncept. No, budući da Oates u romanu riječ blond koristi u kontekstima u kojima stvara kontrast između Norma Jean i Marilyn s jedne strane, te figure blond ljepote s druge, između stvarnosti, iluzije, osobe i simbola, i budući da uvodi i tu treću simboličku figuru koja kao da opsjeda ili progoni junakinju svojom idealiziranom i artificijelnom prirodom, možda upravo taj mali jezični otklon od uobičajenog postaje ključan. Tu imam apologiju samoj sebi, jel? Kontekst u kojem je moj izbor nestandardnog pridjeva najvidljiviji, ona su poglavlja u kojima Oates protagonisticu ne naziva ni Normom Jean ni Marilyn, već perifraznim imenom Blonde Actress, što sam ja odlučila prevesti kao blond glumica. Poglavlja su to u kojima junakinja opisana na vrhuncu slave, te u kojima je najjasnije izražen utjecaj toga blond ideala na njezin život. Ta se poglavlja također intenzivno bave njezinim brakovima sa slavnim muževima, Joe DiMaggio-om i Arturom Millerom, koji su pak jednostavno nazvani bivši sportaš i dramatičar. Izbjegavajući njihova prava imena, Oates stvara distancu između stvarnih osoba i medijskih konstrukcija, između privatnog i javnog života, zatim ističe kako su oni također bili podvrgnuti stereotipizaciji i očekivanjima javnosti, ali i na određeni način naglašava kako njihovu podređenost i nevažnost u odnosu na glavnu junakinju koja u sebi sadrži silnice koje su oblikovale društvo, umjetnost i ženski identitet. Nazvati takvu junakinju, dakle, u tim poglavljima plavušom ili glumicom plavušom činilo mi se nedostatnim, jer ta nesretna plavuša na hrvatskom, nažalost, ne sadrži sve nijance značenja koje Oates, ili barem se meni tako čini, koje Oates svoj blond figuri daje. Pojam plavuša obilježen je između ostalog i velikim brojem negativnih konotacija koje se odnose na manjak inteligencije, naivnost, lakomislenost i promiskuitet. No nije riječ samo o izbjegavanju negativnih konotacija, već i o svojevrsnom očuđenju koje sam htjela postići, o suočavanju čitatelja s riječju koju će prije susresti na bočici Blajha nego u književnom dijelu i koja, barem se nadam, u sebi sadrži određeni prizvuk minulog vremena, kao i blistave artificijelnosti zlatnog doba Hollywooda. Taj otklon također ne predstavlja samo prijenos riječi s jednog jezika na drugi. On je prijenos složenih emocija, kontradikcija i unutarnjih sukoba koje Oates majstorski gradi u svojem romanu. Odlukom o korištenju nestandardnog pridjeva blond, željela sam ukazati na tu dublju dimenziju teksta, te možda čak potaknuti na razmišljanje o prirodi, stvarnosti i iluzije. To vidjet ćemo. Jer mogli bismo reći da kroz jezični otklon od standarda prijevod postaje više od pukog prenošenja riječi, postaje most koji povezuje kompleksne svjetove identiteta, izazivajući nas da preispitamo granice percepcije i razumijevanja. I zaključno, dakle, moja se odluka otklona od standarda temelji na shvaćanju prevođenja kao kreativnog čina koji dakako ne teži doslovnom prenošenju sadržaja, već stvaranju novog teksta koji održava duh i namjeru originala. U tom smislu rekla bih da se slažem s Walterom Benjaminom, koji u svima nam vjerojatno vrlo dobro poznatom eseju Zadatak prevodioca pomalo drsko napominje da ne treba služiti čitatelju i publici, već originalnom dijelu i njegovoj unutarnjoj formi, te tražiti ono što je prevedivo u originalu, njegovu čistu jezičnost koja nadilazi značenje i komunikaciju. Vratit ću se na kraju i na ono da mi je jasno kako ovaj specifični otklon od standarda o kojem sam vam ovdje, nadam se, kraće od 15 minuta trubila, možda nije bio ključan, te da je za razumijevanje romana Plavuša vrlo vjerojatno, nije ni nužno ulaziti u opsežne i pretenciozne ekskurze o negativnoj dijalektici i kritici identiteta. Napominje mi da mi je jasno kako moja odluka korištenja pridjeva blond vjerojatno neće biti univerzalno popularna. Roman, inače, još nije objavljen, ali uskoro će. Ali se nadam da će barem malo ukazati na onu također Benjaminovu ideju
da citiram, jezici ni u kom slučaju nisu stranci jedni drugima, već su a priori i mimo svih povijesnih odnosa bitno povezani u onome što žele izraziti. A nadam se također i da će ta moja blond glumica, dakle, biti instanca koja iskazuje baš to, da Benjamina parafraziram Tinovim riječima, baš to pobratimstvo jezika u svemiru. Hvala.